pad Carigrada 1453. godine. Pad Carigrada, poznati kao pad Konstantinopolja ili osvajanje Istanbula, opsada je prestolnice Istočnog Rimskog carstva, koju je sprovodila vojska osmanskog sultana Mehmeda II. U proljeće 1453. godine. Pad Carigrada označuje uništenje Istočnog Rimskog carstva, odnosno Vizantije. Vizantija je 1453. godine svedena teritorijalno na poluostrvo Peloponez, nekoliko ostrva u Egejskom i Mramornom moru i grad Carigrad, te više nije mogla da izdrži rastuću moć osmanskog sultanata. Od vremena Bajazita I. osmanski sultani su više puta opsjedali i blokirali Carigrad. Nisu uspjeli da zauzmu grad, ali su stekli kontrolu nad većim dijelom Balkana. Posljednja opsada počela je u aprilu 1453. godine. Uprkos brojnim apelima Romeja prema zapadu, samo je manji genovljanski kontingent stigao u pomoć caru Konstantinu XI. Predvodio ih je slavni pustolov Giovanni Giustiniani Longo. Zajedno sa 5000 Romeja, ukupan broj branilaca Carigrada dostigao je 7 ili 8 hiljada vojnika. Osmanska vojska ih je znatno nadmašila. Mehmed II. Je imao oko 80.000 vojnika i preko 120 brodova. Pored moćnih Teodosijevih trostrukih zidina, Romeji su se uzdali u svoju prirodnu luku i zaliv, Zlatni rog. Na ulazu u Zlatni rog nalazio se veliki razvučeni lanac ugrađen u zidine Konstantinopolja i genovljanskog naselja Pere, odnosno Galate, preko puta. On se po potrebi otpuštao tako da su prijateljski brodovi mogli nesmetano da uplove u zaliv, čime ni jedna opsada sa morske strane nije bila potpuna. Nakon brojnih neuspjelih napada, sultan Mehmed je naredio da se u najvećoj tajnosti turski brodovi prevuku preko kopna u Zlatni rog. Tako su se turski brodovi našli iza leđa malobrojne vizantijske flote koja je štitila lanac. Pošto su vidjeli da su nadjačani, vizantijski mornari su napustili brodove i popeli se na odbranu bedema. Ovim turskim potezom vizantijska odbrana je postala još razvučenija jer su morali da pređu i na istočne zidine grada koje je do tada štitila mornarica. Na kopnenoj strani, ispred zidina, Turci su dovukli velike bronzane topove, takozvane bombarde. Topovi su danonoćno ispaljivali kamenu đulad, promjera 76 cm i težine 540 kg, i postepeno urušavali bedeme. Poslije dvomjesečnog romejskog otpora, uslijedio je posljednji juriš turske elitne pješadije, janičara. U zoru 29. maja 1453. godine Giustiniani Longo je teško ranjen boreći se na vanjskom zidu. Upravo se razdanjivalo, pa su genovdenski branioci mogli jasno vidjeti da Longa, smrtno ranjenog, unose u grad. To je dovelo i do njihovog napuštanja položaja i povlačenja. Tada se na jednoj od kula zaviorila turska zastava, što je janičarima koji su, čini se, već bili ponovo odbijeni, dalo dodatnu snagu za novi juriš. Ne želeći da nadživi pad svoga grada i carstva, vizantijski car je skinuo svoj zlatni oklop, carsko znamenje, i zajedno sa svojom ličnom gardom, kao običan vitez, krenuo u samoubilački napad. Carigrad je pao 29. maja 1453. godine. Posljednji vizantijski car, Konstantin XI. Paleolog Dragaš, je poginuo u borbi. Izvori navode da su mu posljednje riječi bile: "Grad je pao, ja nemam više zašto da živim." Mehmed II. Je ušao u osvojeni i opljačkani grad, a u znak sjećanja na zauzimanje dobio je nadimak Fatih, odnosno osvajač, a Carigrad je učinio novom prestolnicom svoje države. Pobjeda je Osmanlijama obezbijedila prevlast u istočnom Sredozemlju. Grad je ostao prestolnica Osmanskog carstva do njegovog raspada 1923. godine.